Dom 22. septembra, dana bez automobila, u Prijedoru je održana centralna manifestacija čiji je cilj promocija alternativnih vidova saobraćaja koji ne zagađuju životnu sredinu. Ovim povodom nekoliko ministara Republike Srpske sa učesnicima manifestacija obišlo je centar grada koji je nekoliko časova bio zatvoren za saobraćaj. Na radost djece, centar Prijedora danas je nekoliko časova bio zatvoren za putnički saobraćaj. Učenici i članovi sportskih klubova demonstrirali su značaj zdravog života i prednosti korišćenja alternativnih vidova saobraćaja. Najbolje je da vozimo bicikla, rolere, skateboard ili tako neko prevozno sredstvo koje ne zagađuje toliko okolinu. Priroda je mjesto gdje se možemo opustiti, a biciklizam je idealan za to. Automobili, prvo štete vazduhu, a onda sve ostalo. Grad Prijedor podržao je ovu akciju kao i Automoto savez, škole i policija. Radi se o izboru alternativnih vidova saobraćaja, znači forsiranju alternativnih vidova saobraćaja poput pješačkog saobraćaja. Na ovaj način dajemo poruku da se automobili koriste na što je moguće ispravniji način, da znači koristimo sa što je moguće više putnika. U ovoj akciji učestvovalo je 20 lokalnih zajednica u Republici Srpskoj. Sve to povlači za sobom i druge prednosti, počev od bezbednosti u saobraćaju, počev od zagađenja okoline i svega ostalo. Mi animiramo sve lokalne zajednice da se odazovu. Bilo bi dobro da imamo što više dana bez automobila. Smanji brzinu i ne ugrožava je bezbjednost djece u saobraćaju. Samo su neke od poruka namijenjenih vozačima. To smanjenje brzine neće nas puno usporiti da mi stignemo na odredište, ali će sigurno pomoći da ne ugrozimo bezbjednost učenika. Obilježavanje dana bez automobila dio je međunarodne manifestacije u kojoj učestvuju 42 zemlje sa više od 1600 gradova. I Banja Luka se dvočasovnom obustavom saobraćaja u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića pridružila obilježavanju Međunarodnog dana bez automobila. Ovogodišnji dan obilježava se pod sloganom Biraj, mijenjaj, kombinuj. U cilju skretanja pažnje na što češće korišćenje javnog prevoza, gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović danas se vozio autobusom, a tom prilikom građanima je podijelio besplatne karte za linije gradskog prevoza. Park Petar Kočić bio je pretvoren u poligon na kojem su najmlađi učili saobraćajna pravila.